Trenutno se nalazimo na trasi puta od Pirota do sela Pakleštica, gde privodimo kraju građevinske radove koji se odnose na asfaltiranje preostale dužine od 3 km. Širina ovog puta će biti i radi se na 4 metra asfalta, plus će biti bankine bočno od po 1 metar, što znači dobit ćemo jednu komotnu saobraćajnicu za prolaz motornih vozila. Vrednost radova 19 miliona dinara, a radovi izvodi preduzeće za puteve Niš, odnosno Tracy. Što se tiče nekih daljih radova, direkcije koje se odnose na radove prema selima, rekli smo, podjednako nam je interes da radimo kako u gradu, tako i prema selima. Pripremamo tendersku dokumentaciju za asfaltiranje puta do sela Rosomač, vrednost radova oko 15 miliona dinara, i do sela i kroz selo Srećkovac u dužini od 1,6 km, vrednost radova 11,5 miliona dinara. A trenutno radimo u Krupcu, 10 miliona dinara je vrednost radova i asfaltirat ćemo otprilike 4 sokaka. I da kažemo da smo radili u selu Ponor oko uvođenja vodovoda i tako dalje, što znači da je ove godine preko lokalne samouprave, a iz budžeta, kroz plani program Direkcije za izgradnju, negde oko 100 miliona dinara direktno uloženo u infrastrukturne radove u selima. Mi dnevno radimo negde oko 700-800 metara dužine, što znači da otprilike za 4 dana bi trebalo kompletna trasa da bude presvučena novim asfaltom, to znači do petka. Ako nas vremenske prilike posluži, bude ovako vreme kao što je sada, sigurno sam da će do petka radovi biti potpuno završeni.